Zbog štrajka brčanskih advokata, policijska akcija CER mogla bi pasti u vodu. Na Ekonomskom fakultetu Univerziteta Istočno Sarajevo u Brčkom danas organizovan prijem za brucoše akademske 2019-2020. godine. Na konferenciji za medije u Brčkom najavljeno održavanje samita mladih preduzetnika koji će okupiti učesnike iz 4 države. U studiju je večeras Dragan Đukić. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. Nedavna policijska akcija CER, tokom koje je u Brčko distriktu privedeno 27 lica osumnjičenih za trgovinu drogom i oružjem, mogla bi pasti u vodu. Za 4 osobe određen je jednomjesečni pritvor, ali je ova odluka sada u najmanje 2 slučaja dovedena u pitanje. Razlog je obustava rada advokata i po tvrdnjama optuženih uskraćivanje njihovog prava na odbranu, odnosno izbor advokata koji će ih zastupati, koji je zagarantovan Zakonom o krivičnom postupku i Evropskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava. Ove kadrove emitovali smo tek prije nekoliko dana, privođenje osumnjičenih u policijskoj akciji CER. Za njih 4 od ukupno 27 privedenih sud je odredio jednomjesečni pritvor. Potpuno neusklađeno sa zakonom za najmanje 2 osobe, DŠ i AB, tvrdi brčanski advokat Siniša Jovanović. Još prilikom pretresa prostorija koje koriste ta lica koji je izvršen u utorak ujutru, oni su zahtijevali da prisustvujem ja kao njihov branilac. Postupajući inspektor je poštovao to njihovo pravo, nazvao me telefonom i pozvao da ja pristupim na pretres, ali sam ga ja obavijestio da ne smijem pristupiti jer bi time kršio odluke komora. A te odluke entitetskih advokatskih komora usaglašene su sa zahtjevima brčanskih advokata koji su rad obustavili još u aprilu ove godine zbog uvođenja fiskalnih kasa i u ovu djelatnost. Nema pristupanja prostorijama suda i policije dok se advokatska djelatnost ne izuzme iz sistema fiskalizacije kako je to urađeno i u entitetima, kažu advokati. No, licima kojima je određen pritvor prilikom procesa za određivanje pritvora, kada je prisustvo advokata neophodno, umjesto traženog Jovanovića koji je u obustavi rada, određeni su po službenoj dužnosti advokati iz Kancelarije za pružanje pravne pomoći. Takvim postupanjem je povrijeđeno pravo na odbranu osumnjičenih jer svako ima pravo da ga brani advokat koga on izabere i sud mu to mora omogućiti. To pravo garantuje i Zakon o krivičnom postupku Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, kao i Evropska konvencija za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda koja ima direktnu primjenu u Bosni i Hercegovini i prioritet nad svim zakonima u Bosni i Hercegovini. Da život ne bi stao, a sudovi i policija u distriktu mogli da rade svoj posao, nedavno je lokalna skupština usvojila izmjene i dopune zakona o kancelariji za pružanje pravne pomoći, po kojoj advokati iz ove kancelarije pred brčanskim sudovima mogu zastupati više lica, umjesto jednog kako je bilo do sada. No, to nije dovoljan osnov da se osumnjičenom, mimo njegove volje, određuje branilac, tvrdi advokat Osman Mula Halilović, član protestnog odbora brčanskih advokata. Evropska konvencija, član 6, stav 3, tačka C, kaže da svako ima najmanje pravo da ga brani branilac po vlastnom izboru. Dakle, poslanici mogu donositi bilo kakve zakone, ali Ustav Evropske konvencije ne mogu promijeniti. Upravo zato osumnjičena AB je i zahtijevala prisustvo advokata Jovanovića, kaže njen otac Hajrudin Begić. U subotu sam tražio preko njenog advokata, gospodina Jovanović Siniše, da je on zastupa, pošto je osnovni sud Brčkog distrikta donio odluku da stavi svoje advokate u njenu odbranu. Ona nije voljna toga, ona bi željela da je zastupa gospodin Jovanović. Taj zahtjev osumnjičene sud nije prihvatio. Zabranioca je odredio advokata iz Kancelarije za pružanje pravne pomoći, na što je uslijedila žalba apelacionom sudu. A žalbu i povlačenje bilo kakve punomoći advokatima iz Kancelarije za pružanje pravne pomoći je izjavio njen otac Hajrudin. Također i osumnjičeni DŠ, koji je dobio advokata po službenoj dužnosti mimo svoje volje. Sada se čeka odluka apelacionog suda. Napomenit ću i praksu apelacionog suda iz jednog predmeta iz 2014. godine gdje je apelacioni sud u identičnoj činjeničnoj situaciji kada je osumnjičeni tražio svog advokata da mu sud odredi njegovog advokata i mimo tog zahtjeva sud mu odredio advokata iz Kancelarije za pravnu pomoć, apelacioni sud je po žalbi ukinuo to rješenje o određivanju pritvora. Stoga očekujem opravdano da apelacioni sud ostane pri svojim stavovima i u ovom slučaju.
Šta će presuditi apelacioni sud znaće se za dan ili dva. U svakom slučaju ostaje otvoren problem koji je izazvala obustava rada brčanskih advokata. Ne samo u konkretnom slučaju, jer je od aprila do sada pred sudovima distrikta obustavljeno skoro 800 predmeta. A ono što najviše zabrinjava jeste mogućnost da, pozivajući se na Evropsku konvenciju o zaštiti ljudskih prava i na Zakon o krivičnom postupku Brčkog distrikta, brčanskim ulicama slobodno hodaju kriminalci. Sve dok se ne riješe nesporazumi na relaciji Skupština advokati u vezi sa spornim zakonom o fiskalizaciji i ne prekine obustava rada brčanskih advokata. Na Ekonomskom fakultetu Brčkom Univerziteta Istočno Sarajevo danas je počela akademska godina i prijem brucoša generacije 2019-2020. Ovim povodom brucošima je predstavljen inovirani nastavni plan i program usklađen sa savremenim kretanjima u oblasti ekonomske nauke, a prvu godinu pohađaće njih 30. Ove godine na Ekonomski fakultet u Brčkom upisana je 43. generacija studenata. Rukovodstvo i profesori ove visokoškolske ustanove uputili su dobrodošlicu za 30 studenata koji su danas započeli svoje školovanje na ovom fakultetu, a potom im predstavili inovirani studijski plan i program. Što se tiče novina, jačamo malo predmete koji su vezani za računovodstvo, za menadžment, za teorijsku ekonomiju i neke predmete koji su predstavljali, da kažemo, malo probleme prelaske iz jedne godine u drugu smo malo prerotirali da bi studenti mogli sukcesivno da upisuju godinu za godinu. Na novom poboljšanom studijskom programu radilo se dugo i on je usklađen sa studijskim programima najboljih fakulteta u regionu, kaže prodekan za nastavu i studentska pitanja na Ekonomskom fakultetu u Brčkom Renata Lučić. To je novi studijski, odnosno inovirani studijski program koji je usklađen sa najboljim fakultetima u regiji, sa Ekonomskim fakultetom u Ljubljani, Ekonomskim fakultetom u Beogradu i Ekonomskim fakultetom u Zagrebu. Studenti na prve dvije godine slušaju predmete koji pripadaju odsjeku zajedničkih osnova, a onda se na trećoj i četvrtoj godini opredjeljuju, dakle, ili za smjer računovodstva i financije ili za smjer menadžment. Studenti, uglavnom brčaci, dijele mišljenje kada su u pitanju razlozi za pohađanje ekonomskog fakulteta u Brčko distriktu. Išla sam u srednju ekonomsku školu i bila sam odličan učenik i to me je privuklo. Smatram da ću jednog dana imati svoju firmu i ostvariti sve svoje snove. Kao i svaka mlada osoba imam svoje ciljeve i želje u životu, ali prvenstveno to je sticanje znanja. Mislim da adekvatno znanje ipak stičemo na državnim fakultetima nego na privatnim. Ne želim nikoga da uvrijedim, ali mislim da ipak trud i znoj koji ovdje ostavimo kasnije nam se isplati. Od prošle godine Ekonomski fakultet u Brčkom je u sistemu razmjene studenata, te će studenti ove godine moći da borave godinu dana u Španiji i Portugalu. U okviru Međunarodnog sajma preduzetništva i obrta, koji će u srijedu i četvrtak biti održan u Brčkom, predviđen je i samit mladih preduzetnika iz Bosne i Hercegovine i susjednih država. Na današnjoj konferenciji za medije Udruženja mreže mladih preduzetnika LUX rečeno je da se očekuje prisustvo više od 300 učesnika mladih koji su se već potvrdili kao uspješni poslovni ljudi ili su na putu da to postanu. Predstavnici Udruženja mreža mladih preduzetnika Bosne i Hercegovine istakli su da je njihova misija prevashodno u tome da pomognu svojim vršnjacima kako da započnu vlastiti biznis i na taj način obezbijede egzistenciju, a da pritom ne moraju odlaziti sa ovih prostora. Predsjednik Udruženja Benjamin Nuhanović kaže da će samit od 2. do 4. oktobra okupiti preko 300 učesnika iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Crne Gore, te mladih iz Makedonije i predstavnika Švedske ambasade kao gostiju. Cilj samita je da okupimo mlade poduzetnike, da stvorimo regionalnu mrežu mladih poduzetnika, čiji će osnivači biti ove 4 države, da radimo na tome da edukujemo mlade ljude, studente, da ima prostora i u Bosni i Hercegovini da se radi, da ne moraju ići van Bosni i Hercegovine, da je potrebno samo malo volje i cilj koji treba pratiti, naravno.
Samit će u okviru Međunarodnog sajma preduzetništva i obrta BOSP Expo biti održan u zgradi bivšeg brčanskog tržnog centra Tropik. Tu će biti svakako izložbeni dio gdje će biti predstavljene firme iz Bosne i Hercegovine, određene firme mladih poduzetnika koji će predstaviti svoje proizvode, a u skopu toga kao jedinstvena cjelina je napravljen taj konferencijski dio gdje će se održavati sami summit, bit će panel diskusije, konferencije, govorit će se znači o tome šta je udruženje uradilo, šta su naši članovi postigli. Vanja Šolaja, predsjednik Skupštine udruženja mladih preduzetnika LUX, kaže da je summit jedinstvena prilika za pripadnike ove populacije. Ostvaruju se poslovi na nivou međunarodnog poslovanja, znači uvoz, izvoz, zapošljavanje mladih na domaćim tržištu i, hajmo reći sada, kroz, na primjer, određene poslove zaposlili smo od 10 do 20, 30 mladih ljudi u ovom jednom periodu od nove godine pa do sada. Aleksandra Gajić svojom pojavom i svojom preduzetničkom biografijom ulijeva optimizam kada su mladi preduzetnici u pitanju. Cilj nam je uvjeriti mlade sa ovih prostora da i ovdje itekako imaju šansu da budu uspješni menadžeri, preduzetnici, poslovni ljudi i da zbog toga ne moraju da napuštaju rodni kraj i odlaze u druge zemlje, kaže Aleksandra. Član sam ovog udruženja iz jednog čistog razloga da se jednostavno povežem sa drugim mladim preduzetnicima koji jednostavno dijelim iskustva sa njima, da se povežemo u poslovnom, privatnom i svakom drugom smislu, zašto da ne. Poenta ovog udruženja, odnosno jedan od ciljeva, jeste da pokušamo da motivišemo mlade ljude da zaista ne idu iz ove zemlje, odnosno da im malo razbijemo te predrasude u smislu da je negdje tamo bolje. Gajićeva posebno naglašava da joj imponuje što udruženje forsira ženu kao mladu preduzetnicu i tako daje doprinos razbijanju stereotipa kako je to prije svega privilegija muškaraca. Na konferenciji za novinare rukovodstva Asocijacija mladih preduzetnika iz Brčkog distrikta i cijele Bosne i Hercegovine posebno je naglašeno da je njihova satisfakcija za sve što rade i zagovaraju i što čine u činjenici da su iza svega konkretno rezultati stotine mladih preduzetnika, menadžera, uspješnih mladih ljudi. Stoga nemaju bilo kakve zapreke da ne nastave sa takvom praksom, kažu. Dvodnevni summit u Brčkom prevashodno će biti usmjeren ka formiranju regionalne mreže. Gradonačelnici Brčkog distrikta i Bijeljine te načelnici nekoliko opština u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine koje gravitiraju prema Majevici obišli su lokalitet Busija na ovoj planini gdje je počela izgradnja pristupnog puta za povezivanje sa saobraćajnicom Bijeljina-Tuzla. Na toj lokaciji planirana je izgradnja turističko-rekreativnog centra koji bi preporodio ne samo opštinu Lopare već kompletnu sjeveroistočnu Bosnu. Od ovog izletišta trebalo bi u narednim godinama da nikne velelepan turističko-rekreativni centar kojem bi gravitirale pored Lopara i sve druge opštine koje okružuju ovaj dio Majevice. Investitor i inicijator ovog projekta je biljinski biznismen Svetozar Ostojić, koji je u prisustvu načelnika Lopara, Ugljevika, te federalnih opština Sapna i Teočak, kao i gradonačelnika Brčkog distrikta i Biljine, ozvaničio početak izgradnje pristupnog puta od izletišta do Priboja u dužini oko 6 km, čija je vrijednost oko 4 miliona konvertibilnih maraka. Za sada su se odazvali opština Lopare na čijoj je teritoriji budući centar i grad Biljina, koji su izdvojili inicijalna sredstva. I tim sredstvima smo i otpočeli put da gradimo evo danas sutra i radit ćemo do prvih nekih padavina, tako da očekujem podršku, imam je, već osjećam i od ostalih načelnika, tako da ja sam danas prezadovoljan čovjek. Budući investitor očekuje da će Vlada Republike Srpske nakon izgradnje kvalitetnog pristupnog puta proglasiti Busiju projektom od opšteg interesa i finansijski ga podržati. Imovinski odnosi većim dijelom su riješeni. Sutra imamo važne razgovore u Banja Luci kod resorne ministrice i njenih saradnika. Biće kompletan sastav, vrh da kažem, tako da ćemo sutra vjerovatno znati mnogo više. Ali ide sve u tom smjeru, tako da
biće i to rješeno pozitivno. Kako je najavio predstavnicima okolnih lokalnih zajednica, bude li Republika Srpska imala interes? U prvoj fazi ovdje bi trebalo da bude izgrađen restoran sa vidikovcem, ski staza, mala igrališta, manji restoran na ski stazi, dva vještačka jezera, trim biciklistička i motociklistička staza, te šetalište. Nakon toga uslijedila bi u narednoj fazi izgradnja hotelskih sadržaja, apartmana i vikend naselja, a sve to bi nenamjetljivo bilo ukomponovano na površini od 500 duluma. Ovo je do sada najveći projekat u opštini Lopare, a njen načelnik izražava optimizam, prije svega jer je ovakav centar potreban svim lokalnim zajednicama koje gravitiraju prema ovom području. Očekujem da ćemo izgurati ovaj projekat do kraja svi zajedno, prije svega zato što je od velikog značaja, kao što smo rekli, a i drugo što će na neki način opština Lopare i njenu razvijenost podići na jedan viši nivo. Gradonačelnik Brčko distrikta Siniša Milić obećao je da će predložiti nadležnim organima da se i ova lokalna zajednica pridruži pomoći da se izgradi pristupni put ovom lokalitetu. Naravno da ukoliko ova vizija bude realizovana, svakako će ovaj centar biti privlačan i za građane Brčko distrikta, smatra Milić. I u tome uopšte u saradnji, u nekakvim zajedničkim projektima, mi vidimo i šansu za razvoj turizma distrikta Brčko, jer sasvim sigurno jedna ovakva destinacija bi obogatila i turističku ponudu distrikta Brčko, koji, evo, na nekih, ponavljam još jednom, 40 kilometara bi imao i skijalište pored rijeke Save i drugih prirodnih bogatstava koji mogu biti eksploatisani u turizmu. Pomoć je najavio i načelnik opštine Ugljevik Vasilije Perić, a gradonačelnik Biljine Mićo Mićić rekao je da je iz gradskog budžeta za projekat Busija obezbijeđeno 100.000 konvertibilnih maraka. Sigurno da ovo što se pokušava uraditi da će biti turistički biser, turistički centar za sve ove opštine u okruženju. Nadmorska visina gotovo 1000 metara sigurno daje mogućnosti da se ovdje može dolaziti i zime, ali i ljeti u ovo vrijeme kad treba pobjeći od onih vrućina. Uvijek sam mišljenja da sami za sebe ne možemo nikad praviti jednu pojedinačnu turističku atrakciju, da turisti kad su pitanči veliko sa strane hoće, kad negdje dođu da više stvari mogu da vide i da obiđu. Iz tog aspekta nama ova lokacija može biti interesantna, dobro bilo da ovdje zaživi taj turizam. Ova kota sa koje se Tuzla vidi kao na dlanu na kojoj bi trebalo da nikne budući turistički kompleks na 840 metara je nadmorske visine. Na tromeđi je tri opštine i skoro na samoj međuentitetskoj granici. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Na redu su najvažnije vijesti sa širih BH prostora i iz regiona. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da je Srpska pokazala da može da djeluje i bez Bosne i Hercegovine, napominjući da godinu dana poslije izbora jedina ima formirane institucije i normalno funkcioniše, što nije slučaj sa Federacijom Bosne i Hercegovine i Bosnom i Hercegovinom. Sada iz Sarajeva pokušavaju da stvore sliku da je Srpska krivac za to što nije formiran savjet ministara i ne radi parlament Bosne i Hercegovine. Kako da radi parlament Bosne i Hercegovine ako nemate formiran savjet ministara? Očigledno Sarajevu nije bitno funkcionisanje Bosne i Hercegovine, ali ni evropski put, dodala je Cvijanovićeva. Ona je za večernje novosti rekla da je Sarajevo blokiralo evropski put Bosne i Hercegovine, te napomenula da su zvaničnici Evropske unije poručili da bez formiranja vlasti nema evropskog puta, a ne da je rješenje ucjena. Predsjedavajući Srpskog kluba poslanika u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Nenad Stevandić očekuje da će sastanak kolegijuma oba doma parlamenta sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine rezultirati upućivanjem imena kandidata za predsjedavajućeg savjeta ministara u parlamentarnu proceduru, što je uslov za deblokiranje institucija Bosne i Hercegovine. Stevandić je izrazio zadovoljstvo što je na sastanku proširenog kolegijuma predstavničkog doma prihvaćen njegov prijedlog o održavanju sastanka oba parlamentarna doma sa predsjedništvom Bosne i Hercegovine s ciljem otklanjanja postojeće blokade. Stručnjak za borbu protiv terorizma Dževad Galjašević tvrdi da je za bjekstvo jednog od najvećih živih svjetskih terorista Lionela Dimona iz Sarajevskog zatvora 1999. godine odgovoran visoki funkcioner SDA Šefik Džaferović. Galjašević je rekao Srni da je bjekstvo Dimona, koji je bio pripadnik odreda El Mujahedin, u potpunosti razriješeno, ali da javnosti nije predstavljena cijela istina o tome. On je bio dio politike Alija Izetbegovića, dio politike koju je u Zeničko-Dobojskom kantonu tokom rata provodio isključivo Džaferović. Operaciju bijega organizovala je tajna bošnjačka policijska služba AID, ukazao je Galjašević.
Predsjedavajući Savjeta ministara u tehničkom mandatu Denis Zvizdić izjavio je danas da će Bosna i Hercegovina znati zaštititi svoj interes i u slučaju potrebe vjerovatno pokrenuti međunarodni spor ili arbitražu po pitanju izgradnje odlagališta nuklearnog otpada na lokaciji Trgovska gora u Hrvatskoj na granici sa Bosnom i Hercegovinom. Uradili smo sve ono što su nam pružili kao mogućnost domaća legislativa i međunarodne konvencije u vezi sa odlagalištem nuklearnog otpada. To je jedno od vrlo slikovitih pitanja na kojem Bosna i Hercegovina ima jedinstven stav, potpuni konsenzus. Svi se naravno protivimo namjeri da nuklearni otpad bude odlagan uz granicu Bosne i Hercegovine, blizu naših prirodnih bogatstava i naseljenih mjesta, rekao je Zvizdić novinarima u Sarajevu. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić i predsjednik Sindikata zdravstva i socijalne zaštite Milenko Granulić potpisali su odluku kojom se od sutra povećava cijena rada za sve zaposlene u javnim zdravstvenim ustanovama u Srpskoj sa 135 na 145 konvertibilnih maraka. Današnjim potpisivanjem ove odluke ozvaničen je prethodni dogovor o povećanju cijene rada i ispunjene su obaveze i zaključka koji je donijela vlada 26. septembra, saopšteno iz resornog ministarstva. Ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske Srebrenka Golić i ministar trgovine i turizma Suzana Gašić razgovarale su danas sa predstavnicima opštine Lopare i vlasnikom eko udruženja Viva Natura Svetozarom Ostojićem o ubrzanju procedura za izgradnju turističkog kompleksa Busija na Majevici. Izgradnja ovog turističkog kapaciteta obezbijedit će otvaranje novih radnih mjesta, povećanje poljoprivredne proizvodnje i prerade hrane, te razvoj turizma i male privrede, što će spriječiti dalji odlazak prvenstveno mladih iz ovog kraja, saopšteno iz Ministarstva za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Srpske. Kancelarija vlade Srbije za Kosovo i Metohiju osudila je odluku prištinskih privremenih institucija da zabrani dolazak zvaničnika Srbije uoči izbora na Kosovu, te poručila da nema te zabrane i nasilja kojima Priština može spriječiti Srbe na Kosovu da glasaju za srpsku listu. U saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju se navodi da je takozvano Ministarstvo spoljnih poslova privremenih institucija samouprave u Prištini donijelo zabranu koju ni po jednom zakonu ili dogovoru iz Brisela nije vlasno da donese da bi spriječilo predstavnike vlade Srbije da pružaju podršku srpskom narodu. A vlada Republike Srpske donijela je odluku kojom se Močvarno-barski kompleks Tišina na području opštine Šamac proglašava zaštićenim staništem četvrte kategorije. To područje je posljednja kontinentalna močvara u Bosni i Hercegovini u plavnom području rijeke Save i opština Šamac u njemu vidi mogućnost privrednog razvoja. Bara Tišina je 26. zaštićeno područje u Republici Srpskoj, ali prvo za koje je zahtjev Zavodu za zaštitu kulturno-istorijskog i prirodnog nasljeđa Srpske uputila lokalna zajednica, a to je učinila prije 2 godine na predlog Društva za istraživanje i zaštitu biodiverziteta iz Banja Luke, koje je izradilo stručnu studiju. Barsko-močvarni kompleks predstavlja značajan faktor hidrološke stabilnosti i zaštite od poplava, a i važno je stanište za brojne biljne i životinske vrste. Močvara Tišina ima negdje oko 150 vrsta ptica, od toga je pola ugroženo i zaštićeno određenim međunarodnim konvencijama i domaćim zakonodavstvom. Isto tako 175 vrsta flore, biljnih vrsta, od toga 20 je ugroženo po IUCN-u, 20 vrsta riba, 6 vrsta staništa koje se štite na području cijele Europske unije, tako da to je mali jedan dio koji ilustruje bogatstvo, prirodno bogatstvo ovog područja. O barama Tišina i Odmut brine Sportsko ribolovno društvo iz Šamca. U saradnji sa lokalnom zajednicom i Društvom za istraživanje i zaštitu biodiverziteta više puta su organizovali uređenje ovog područja. Samo treba iznaći neka sredstva i sa tim sredstvima ja mislim da bi napravili još jedan veliki iskorak u očuvanju, prvenstveno u očuvanju ovog zaštićenog područja, a samim tim očuvanjem ja mislim da je tu i šansa opštine Šamac za neki lovni turizam, znači vezano za lov i ribolov. Proteklih godina ovo sada zaštićeno stanište posjetili su brojni domaći i strani stručnjaci, a interesovanje bi od sada moglo biti i veće. Mještani u tome vide šansu za razvoj turizma. Kažu da imaju šta da ponude. Smještaj, tradicionalnu kuhinju, suvenire i predlažu. Pa jedan dobar investitor da uloži još malo sredstava i da otvori ovdje kao neki restoran, da otvori kamp za
ribolov, da privuče strane ribolovce da dolazi, jer je ovo bogata, ova voda je bogata ribom. Opština Šamac će u naredne dvije godine usvojiti program upravljanja zaštićenog područja Bare Tišina, gdje, u kome će biti jasno definisano šta je to što se može raditi na tom području, odnosno ono što je dozvoljeno, a sve naravno u skladu sa zakonom. Naravno, tu su predviđeni u nekom budućem vremenu i uređenje kompletnog tog područja. A jedna od aktivnosti u okruženju Močvare sa ciljem obnove ekosistema i podrške djelatnostima koje ne štete prirodi jeste formiranje vlažnih pašnjaka na kojim će se uzgajati stoka na ekološki način. Projekat ovog mjeseca započeli Društvo za istraživanje i zaštitu biodiverziteta i Ornitološko društvo Naše ptice uz pomoć fondacije Euronatur iz Njemačke. Vraćamo se u Brčko. U okviru obilježavanja Svjetskog dana turizma, vladina služba za turizam u saradnji sa Udruženjem hotelijera i restoratera organizovala je edukaciju za 25 konobara sa područja Brčko distrikta koji rade u brčanskim restoranima i hotelima. Njima je omogućeno da kroz neformalnu obuku koja je trajala 4 dana steknu praktična znanja neophodna za viši nivo pružanja ugostiteljskih usluga. Odavno je postalo nedovoljno da restorani nude samo dobru hranu i piće, a da zanemaruju kvalitet usluge. Upravo ovakvih situacija brojni su primjeri, te je služba za turizam Brčko distrikta odlučila da preuzme konkretne korake kako bi se kreirao veći nivo usluga u ugostiteljstvu, duboko svjesna činjenice da se samo zadovoljan gost ponovo vraća na istu destinaciju. Uvidjeli smo da postoje ozbiljni propusti u pogledu snalaženja menija, predlaganje određenih vrsta jela i slaganja sa pripadajućim pićima, i upravo smo zbog toga u saradnji sa Udruženjem hotelijera i restoratera angažovali profesionalnu agenciju koja je izvršila obuku otprilike 20-25 konobara iz više objekata. Dominantna je struktura iz ovog gastro centra Bakarni lonac. Snježana Gagić iz Novog Sada profesorka je sa Visoke škole za menadžment, koja se bavi školovanjem mladih ugostiteljskih menadžera. Angažovana je da ovim mladim ljudima koji rade kao konobari u brčanskim ugostiteljskim objektima ponudi neformalna znanja iz ove oblasti, koja su postala važna u posljednje vrijeme upravo zbog degradiranog formalnog obrazovanja. I svojim studentima uvijek govorim, niko vas neće pitati šta vam piše na diplomi, koji ste fakultet završili, nego šta možete da učinite, koliko možete da mi uštedite, da mi stvorite, da mi inovirate itd. Mi smo u dobu znanja i veoma je važno da mi i kao edukatori, ali i oni koje mi učimo, da konstantno rade na sebi, jer ono što je bilo juče, danas može već biti nevažeće. I na ovim primjerima u Brčkom se uvidjelo da se mnoge stvari primjenjuju koje su već prevaziđene, te da treba usvajati nove prakse koje se ne mogu steći samo teorijom, kaže profesorka Gagić. Sprovesti to u praksi, to je zadatak za sebe, i onoliki broj ponavljanja, koliko uradimo nešto što do tada nismo radili, odnosno kad izađemo iz naše takozvane zone komfora, onda ćemo dobiti stabilnost da gostu i ponudimo vino recimo, i da ponudimo salatu, da napravimo još jedan dodatni profit i samom poslodavcu, da učinimo boravak gostu ugodnijim time što ćemo biti veći domaćini samim tim što ćemo omogućiti sve to. Mnogi od ovih polaznika dugogodišnji su konobari i u ovaj posao su ušli prije svega zbog egzistencije, bez prilike da se usavršavaju. Damir Bašić, jedan je od konobara u restoranu Bakarni lonac, kome se ukazala šansa da poslije smjene pohađa ovu obuku. Kaže da je mnogo novog naučio što već može da primijeni u praksi. Automatski sam već promijenio pristup gostima i način usluživanja i povećao sam na viši nivo. I ja mislim da su dosta gosti zadovoljni našim pristupom, mojim i mojih kolega koji su već bili na predavanjima profesorci. Već se osjeti, na primjer, naši stalni gosti koji dolaze, malo nas već počeli u neki stvar da hvali, da kažu to je nešto novo, popravili ste svoje manire. Naučili smo dosta stvari, ugodni, lijepi i korisni, mada mi radimo tu kroz godine iskustva, mi imamo taj svoj neki način i sistem rada, pošto ovo je internacionalni restoran, internacionalna kuhinja, znači tu dolazi mnoge nacije, mnogi ljudi, tako da smo mi upoznati kroz samu tu našu praktiku tih nekih dosta stvari. S tim na drugu stranu, profesorica nam se upoznala, još obogatila naše znanje sa mnogo tih.
Direktor preduzeća Bakarni lonac, koja obuhvata više ugostiteljskih lokala, Nebojša Ristanić, kaže da je zadovoljan što će nakon edukacije svojih ključnih konobara moći uslugu da podigne na viši nivo. Iako smo tu koliko toliko dobar kvalitet pružamo, uvijek moramo težiti prema napredovanju. Znači, i ova edukacija pomaže da naši konobari bolje pristupaju gostima, da su da gosti izlaze zadovoljniji iz našeg lokala. I mislim da su te edukacije veoma bitne da svakog čovjeka pojedinačno, kamo za nas kao poslodavce, da naši konobari budu školovani koliko toliko. U službi za turizam kažu da se neće stati na ovoj edukaciji. Na red će doći i hotelski menadžeri, recepcioneri i sobarice, kao i svi drugi koji učestvuju u lancu pružanja hotelskih usluga, kako bi sve podigli na veći i profesionalniji nivo. U Bijeljini je počela izgradnja objekta za socijalno stanovanje 8 romskih porodica ukupne vrijednosti 480.000 konvertibilnih maraka. Sredstva su obezbijedili Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, Caritas i Gradska uprava u Bijeljini. Nakon završetka ovog objekta planirana je izgradnja još dvije zgrade sa 16 stanova. U Bijeljini je počela izgradnja jednog od tri objekta namijenjenih za socijalno stanovanje Roma. Ova stambena jedinica će imati na raspolaganju 8 stanova. Osim krova nad glavom, društveno odgovorni Romi će imati priliku i da rade, jer se u neposrednoj blizini objekta nalaze i plastenici udruženja građana Otaharin. Mjesto je ovo izabrano zato što ovdje Otaharin ima jedno preduzeće koje je osnovano gdje zapošljavaju pripadnike romske populacije, on njih nekoliko ovdje radi i to dosta dobro funkcioniše i mi pokušavamo upravo te društveno odgovorne i odgovorne Rome da smjestimo ove kuće, a naravno beskućniće. S tim će ovdje zaokružiti nekoliko stvari, imaće stan i mogućnost da u ovim plastanicima i zarade. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić kaže da je vrijednost ovog objekta 484.000 konvertibilnih maraka koji su obezbijedili Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH, Caritas i Gradska uprava u Bijeljini. On je istakao da su obezbijeđena sredstva za još dva objekta sa ukupno 16 stanova. 100.000 maraka za ovaj objekat je obezbijedilo Ministarstvo za ljudska prava, izbjeglice i savjeta ministara, 244 ili tu negdje malo više, blizu 250.000 maraka obezbijedio Caritas i ostali sredstava negdje 140-150.000 maraka obezbijedila Gradska uprava. Mi smo u okviru ovog naših sredstava, pored sredstava iz budžeta, obezbijedili priključak na vodu, evo vodovod radi, to je otprilike 9.000 maraka priključak. Morat ćemo proširiti niskonaponsku mrežu, napraviti septičke jame i to je negdje oko 40.000. U ovom projektu učestvuje i Bijeljinski vodovod i kanalizacija koji će raditi priključke na vodovodnu mrežu. Predstavnici ovog preduzeća kažu da će radovi biti obavljeni u skladu sa propisanim standardima. Negdje oko 130 metara novog cjevovoda, u pitanju je prečnik DN 100 mm, zato što će se raditi fazno lamele i bit će dosta ovdje objekata i naravno moraju se zadovoljiti propisi protiv požarne zaštite, pa je to nešto što prema projektu također određuje prečnik samog cjevovoda. U gradskoj upravi su istakli da je planirana izgradnja tri stambena objekta za socijalno stanovanje Roma, koje će imati na raspolaganju ukupno 24 stana. Proteklog vikenda u Brčkom je promovisana knjiga Ognjena Marija Livanjska, autora Bude Simonovića. Knjiga je posvećena ustaškim pokoljima nad Srbima u Livnu i okolini, počinjenim u proljeće i ljeto 1941. godine, a ponovljenim i u najnovijim ratnim sukobima na tom području. Knjiga Ognjena Marija Livanjska od 1991. pa do danas promovisana je više od 50 puta i doživjela je 8 izdanja. U knjizi su opisani ustaški pokolji nad Srbima u Livnu 1941. godine te ponovljeni zločin koji se desio na tom području u proteklom ratu 90. godina. Autor ovog djela, Budo Simonović, kaže da mu je namjera bila da kroz ovu knjigu širi istinu o stradanju srpskog naroda, ali i da pokuša urazumiti ljude da je rat nesreća jednako i onih koji ga izazivaju i onih koji ga trpe. Naš je cilj i želja da stignemo na što više mjesta, bez obzira da li tu samo žive isključivo Srbi, a ja bih najviše volio da večeras ovdje recimo bude pola Srba, pola Hrvata, pola Muslimana, nekako da ih bude svih da čuju tu priču. Ja ću i njima govoriti ovo,
upozoravati ih šta je rat, šta on donosi i kakve strahote ostavlja za kajanje i jednima i drugima, za plakanje i jednima i drugima. Simonović kaže da poseban kvalitet knjizi daju priče o čestitim ljudima koji tih 90. godina nisu gledali ko se kako krsti i šta je kome na glavi. Takve primjere, kaže Simonović, nije tražio, pričali su mu ih sagovornici koji su preživjeli te strahote. Jedan od takvih primjera su i svjedočenja preživjelih iz jame Ravni Dolac na Dinari, duboke 46 metara u koju je bačeno 218 živih Srba, a nakon 45 dana spašeno je njih 14. Svi odreda su ponavljali uglas i spominjali tog spasitelja, a spasitelj je bio Vinko Tomaš, ustaški žandar, koji se dobrovoljno javio, otišao na jamu, poveo ljude da mu pomognu, konope spustio i izvadio svih tih 14 nesretnika odatle. I nije samo to, nego je on tamo nad jamom svoju glavu založio. 1991. godine autor pronalazi Vinka koji mu potvrđuje izjave preživjelih. Vinko je poslije rata bio uhapšen kao ustaški žandar, a pet preživjelih jamarica koje je spasio svjedočili su o njegovom dobročinstvu i Vinko biva oslobođen. Do kraja svog života čuvao je u novčaniku pisane izjave preživjelih koje su ga spasile. Promociju su organizovali Udruženje Ognjena Marija Livanjska iz Beograda i Brčansko zavičajno udruženje Krajišnika Gora s ciljem podizanja svijesti o posljedicama koje nosi rat. Brčko je posao nama zanimljivo zbog toga što je sveštenik koji je sad u Brčkom bio 15 godina sveštenik na području Livne i Livanjskog polja koji dao ogroman doprinos uopšte u širenju naše srpske pravoslavne vere i uopšte u širenju istine o stradanju Srba u našim krajevima. Samo znači da se podigne svijest naroda šta znači kad se čuti sistematski radi nekog bratstva i jedinstva, znači tih 50 godina se čutalo, znači ovim strašnim zločinima. I šta se desilo poslije, ponovio se zločin isto. Faktički otprilike iste jame su korištene. Promocija je organizovana u sali parohijskog doma crkve Svete Velikomučenice Nedjelje na Merajama u Brčkom. Zbog štrajka brčanskih advokata, policijska akcija CER mogla bi pasti u vodu. Na Ekonomskom fakultetu Univerziteta Istočno Sarajevo u Brčkom danas organizovan prijem za brucoše akademske 2019-2020. godine. Na konferenciji za medije u Brčkom najavljeno održavanje samita mladih preduzetnika koji će okupiti učesnike iz 4 države. I bilo bi to sve u večerašnjem objektivu. Na redu su najvažnije informacije o vremenu kakvo nas očekuje sutra. Hvala za pažnju i vidimo se sutra u istom terminu. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ovog posljednjeg septembarskog dana ponovo topli mediteranski vazduh stigao je u naše krajeve. Bilo je i 5 do 7 stepeni toplije u odnosu na dane vikenda. Najveće izmjerene vrijednosti zabilježene su na području Tuzle i Bijeljine, gdje je živa u termometru u najtoplijem dijelu dana dostigla ljetnih 28 stepeni Celzijusovih.
Oblačni sistemi zadržali su se na jugozapadu, dok je prostrano polje visokog vazdušnog pritiska našim predjelima omogućio da uživamo u toplom i sunčanom ponedeljku. Evo i prognoze vremena za nastupajući period. Prvog oktobarskog dana u jutarnjim časovima sa maglom po kotlinama. Tokom dana uglavnom pretežno sunčano uz lokalno malu do umjerenu dnevnu oblačnost. Duvaće uglavnom umjeren vjetar zapadnog i jugozapadnog pravca. Uz jutarnje temperature vazduha u intervalu između 10 i 17 stepeni. I maksimalne dnevne u najtoplijem dijelu dana u intervalu između 22. i 26. podeljka na Celzijusovoj temperaturnoj skali. Podaci su Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Povoljnija bioprognoza doprinjeće smanjenju tegoba kod hroničnih bolesnika, ali se izvjestan oprez preporučuje osobama sa srčanim smetnjama. Glavobolja i pospanost su moguće meteoropatske reakcije. Toliko o vremenskim prilikama. Poštovani gledaoci, vama hvala na ukazanoj pažnji.